Dobroveče, moje ime je Adna Ganibegović, a počinje Vjesnik. Ovih dana otvorilo se novo pitanje ko to tamo u velikoj Evropi, ali i maloj Bosni, uporno želi naš raspad. U Bosni je to već odavno poznato, a postavlja se pitanje ko u Evropi želi, kako je Borut Pahor u posjeti našoj zemlji rekao, dovršiti raspad Jugoslavije. Dok se do sada govorilo o referendumima i odcjepljenjima, sada se raspad Bosne i Hercegovine tretira kroz tezu mirnog razlaza. Janša i Slovenci tvrde da non-paper o raspadu Bosne i Hercegovine ne postoji, a iz Evropske komisije potvrđuju isto. Bilo kako bilo, sve je glasnija retorika podjele, a sve je više miješanja komšija, ali i stranaca u tu priču. Bosansko-hercegovačkim političarima očigledno nije dosta zla koje je ova zemlja pretrpjela, pa tako zbog političkih poena pokušavaju zavaditi tri napaćena naroda te u svijet poslati sliku kako ne možemo živjeti zajedno. Takvim ponašanjem dali su za pravo pojedincima da se petljaju tamo gdje im nije mjesto. Jedan od njih je Janez Janša, koji je prema navodima medija u Briselu uputio neslužbeni dokument non-paper kojim se poziva na raspad Bosne i Hercegovine, a zatim te navode negirao. Na ovu informaciju uslijedile su brojne reakcije, a među njima je i Evropska komisija, koja tvrdi da nisu primili nikakav dokument. Nismo primili, vidjeli niti znamo za bilo kakav non-paper. Zato nećemo komentarisati nešto što je pretpostavljeni predmet tog dokumenta, a za kojeg vi kažete da su granice. Ne postoji ništa što se u Bosni i Hercegovini treba mijenjati. Trebamo raditi na regionalnoj saradnji, pomirenju. To je logika procesa pristupanja. Imene su ovih dana preplavili pozivi i brojne zabrinute poruke iz Bosne i Hercegovine, koje upozoravaju na to da premijer Janša pokušava dovršiti plan Milošević-Tuđman za formiranje Velike Srbije i Hrvatske prijedlogom za mirni raspad Bosne i Hercegovine. Takvo neodgovorno ponašanje moglo bi dovesti do novog rata na Balkanu. Ako je ovo istina, to može biti vrlo štetno za Sloveniju. Mijatović je u Banju Luku pozvao Komšića, Džaferovića i Izetbegovića kako bi, kako kaže, poslali sliku zajedništva u svijet. Dođite u Banja Luku da vide i Dodik i Pahor i Milanović i Dačić da je ovo Bosna i Hercegovina. Gospodine Izetbegoviću, vi ste predsjednik najveće stranke u Bosni i Hercegovini. Sramota je da u Banja Luku dođete jednom u dvije godine pred izbore sa 100 policajaca i posjetite samo džamiju. Dođite, zajedno ćemo otići da obiđemo i pravoslavne i katoličke crkve, ali i da popijemo kafu s Banja Lučankama i Banja Lučanima. Smatram da je ovo put normalizacije odnosa. Očito je glas Dodika došao do nekih koji ga podržavaju. Janša je jedna kontraverzna ličnost. Više je puta osuđivan i zatvaran. Očito je da se upotrebljava kao ličnost koja može puno toga da uradi na štetu Bosne i Hercegovine i Slovenije. On je nepredvidiv i u njegovoj politici je uvijek bilo nešto kvarljivo. U unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine se miješaju svi, a u prvim redovima Srbija i Hrvatska, a sada im se izgleda pridružila i Slovenija. Lijepo vas molimo da gledate svoja posla i našu Bosnu i Hercegovinu pustite na miru. Jedini član predsjedništva koji se jučer nije oglasio o sastanku sa Pahorom i Janšinom non-paperu je bio i predsjedavajući Dodik, koji je nakon Pahorovog pitanja sve češće počeo ponavljati ideju o mirnom razlazu. Od toga izgleda ne odustaje, što je potvrdio i u današnjem monologu, ali nikako ratom, samo u miru. Rat prema Dodikovim tvrdnjama želi SDA. Kad uzmete genezu od trenutka kada je Bosna i Hercegovina, pa evo i Zapadni Balkan krenuo ka evropskoj perspektivi, vidjet ćete da su se uslovi za priključenje dramatično usložnili na teret zemalja koji treba da to uradi. Danas u Evropi k nama kažu, ja sam slušao u Briselu kad nam kažu, da su oni svjesni da 18 zemalja članica Evropske unije danas ne bi uspjele da ispune kriterije koje se traže od nas. Umeđu vremenu je stiglo i pismo uvaženog državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država, koji je jedan uravnotežen pristup koji jasno govori o tome da Bosna i Hercegovina i njen uspjeh u bilo čemu zavisi isključivo od domaćeg dijaloga i dogovora na unutar Bosne i Hercegovine i tvrdnje da Amerika nema namjeru da se miješa. Identitete neće postojati nakon Bosne i Hercegovine. Neće postojati nezavisne države same za sebe, a na entitete. Čega je general Komšić? Koje vojske? Nepostojeći. Kome on komanduje? Kakav rat? Da u federaciji ima ljudi koji su spremni da ratuju. Ja ne vjerujem u tu priču. Ima onaj ortodoksni
vojno krilo SDA, koje postoji, svi znaju da postoji, i oni su spremni da nešto na tom planu uradi. Ali njihov potencijal je beznačajan. Sasvim je realno da opcija o mirnom razlazu bude jedna od i da se o njoj može ravnopravno razgovarati. Nema nikakvog. Ja ovdje nisam čovjek, niti ću to učiniti dok sjedim na ovom položaju i predstavljam srpski narod. Nikada neće dozvoliti da Srbi dođu u poziciju da ratuju. Ovdje se samo problemi ustružnjavaju. Republika Srpska nema namjeru da koristi vrijeme kako bi ti problemi u Republici Srpskoj napravili još više. Dok se plasira ideja o mirnom razlazu, u isto vrijeme delegati HDZ-a i SNSD-a u Domu naroda odbijaju prijedlog o izmjenama Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u dijelu koji se odnosi na zabranu negiranja genocida. Insko izražava žaljenje, a SDA ga poziva da ispuni svoje obaveze koje ima kao visoki predstavnik. Za žaljenje što je Državni dom naroda propustio priliku da usvoji izmjene i dopune Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koje se odnose na poricanje genocida, poricanje presuda međunarodnih sudova, izmišljanje iskrivljenog prikaza historije i njegova česta upotreba u javnom diskursu, naglašavaju da postoji očigledna potreba da se donese zakon o zabrani negiranja genocida. Usvajanjem ovog zakona parlamentarci bi pokazali spremnost i odlučnost da zlo ostave u prošlosti i da se fokusiraju na stvaranje atmosfere koja pogoduje pomirenju i izgradnji bolje neopterećene budućnosti za sve građane. Usvajanje ovog zakona kroz jednu domaću inicijativu bio bi znak zrelosti bosansko-hercegovačkih institucija i visokog stepena njihove spremnosti da usklade pravni okvir Bosne i Hercegovine sa evropskim standardima. Sudija Adžius je rekao da poricanje predstavlja završnu fazu genocida. Stranka demokratske akcije smatra da Insko ne bi trebao izražavati žaljenje, već bi trebao pokazati odlučnost i taj zakon konačno nametnuti. Insko takvu obavezu i moć ima kao visoki predstavnik, a obećanje da će to uraditi u više navrata je dao porodicama žrtava. Negiranje kao završna faza genocida o kom govori, već je i za nas, s obzirom na to da smo duboko zagazili u fazu glorificiranja i slavljenja odgovornih za počinjeni genocid i ostale ratne zločine. Ta faza nije završna faza genocida, već je to priprema za novu agresiju i zločine. Jedan od onih koji je istinski volio ovu bosansku zemlju i za koju se žrtvovao je bio i general Jovan Divjak. Agresora je molio da ne puca, a njegova smrt je sve koji su ga voljeli, cijenili i poštovali pogodila kao bolni metak. Voljelo ga je Sarajevo, pustili smo bezbroj suza i ispratili smo ga na vječni počinak. Preduhitrio nas je general iznova i razmislio unaprijed, pa se na vlastitoj komemoraciji obratio oproštajnim pismom kojeg je čitao njegov unuk Gregor. Dani života u Sarajevu su bili dani ljubavi, poštovanja i uvažavanja. Pustio sam suzu trenutak prije nego sam sklopio oči. Pustite i vi sada. Neka mi je sretna bosanska zemlja s ljubavlju koju nosim sa sobom. Jovan, Bosanac i Hercegovac, znakaci. Dragi prijatelji, hvala vam što ste došli da me ispratite na bolji život, kako se kaže u tradiciji jednog naroda. Meni je ovaj bio veoma ugodan, sretan i bogat. Znam da vas je slomila, skrhala tuga zbog rastanka, kao što je i mene dok ovo piše. Kišna vremena. Nema boljih ljudi, osim ponekog sa kojim smo supruga Vera i ja imali najtopliju komunikaciju. Hvala vam. Mnogima od naših sugrađana, lični heroje, djeci, mladima, udruženja,
za koje je disao mentor i uzor otac, deda, idealista, otišao na bolje mjesto. Biti čovjek je ljepše nego biti kralj. Tvoj Edo. Govoriti o Jovanu Divjaku, a biti svjestan da on nije više sa nama je užasno bolna činjenica. I cijelo moje biće se opire pred spoznajom da bi moje riječi trebale da budu neka vrsta opraštaja. Dragi moj generale, dragi viteže, dobri čovječe, odmori se i počivaj u miru. Jovu Divjaka sam upoznao na Trebeviću, u rovu na liniji odbrane grada. Izgleda kao neki filmski junak, zgodan, uredan, nasmijan, hrabar, pravi laf. Zadnji put sam ga sreo ispred nekadašnjeg šahovskog kluba Bosne. Bio je bolestan, ali na moje zabrinuto propitivanje samo odmahnu rukom, osmijehno se pitao na čemu radi. Pozdravili smo se, a on me po prvi put nije u životu potapšao po licu. Volio bi da sam mu tada rekao koliko mi znači to što ga znam, što je u najtežim trenucima odlučio da bude dio naših života, koliko ga svi volimo, koliko cijenimo to što je uradio za nas. Dragi Jovo, hvala ti za sve. Dok politika namišlja razlaze mirne ovakve ili onakve, običan narod se užasava bilo kakve pomisli o tenzijama koje bi mogle izazvati sukob. Pokušava živjeti normalno, pokušava preživjeti čak i onda kada ga ne ganja pravi metak. Danas po nama puca rafal politike i politikanstva. Haj stisni pa pokušaj živjeti. Vijesti. Načelnik Srebrenice Mladen Grujičić i predsjednik lokalnog SNSD-a Pavlović potpisali koalicioni sporazum sa predstavnicima Bošnjačkog bloka o saradnji, formiranju skupštinske većine i konstituisanju skupštine općine nakon ponovljenih izbora. Komisija koju čini 6 međunarodnih članova, koja je formirana po nalogu vlade RS-a, objavila izvještaj na 1250 stranica o stradanju Srba u Sarajevu od 1991. do 1995. godine. Stani Vuković izjavio da smatra greškom izjavu Benjamine Karić, koja je ostala pri stavu da neće skloniti tablu sa vijećnice na kojoj stoji sintagma srpski zločinci. Ima mogućnost da popravi tu grešku. Ne osuđujem na prvu, izjavio Stani Vuković. Nakon što je na snagu stupio policijski sat, skupina mladića, pripadnika jedne navijačke grupe, marširala mostarskim ulicama i skandirala policiji: "Mostarska policija, mito i korupcija", zbog premlaćivanja mladića od strane dvojice policajaca. Iz advokatskog društva Sarajevo, koji zastupa uhapšenog bivšeg predsjednika Raiffeisen banke u Bosni i Hercegovini, poručili da Dobnik nije bio u bjekstvu te da nije učinio ništa nezakonito. U policijskoj akciji FAST uhapšeno 7 Afganistanaca koji se terete za krijumčarenje migranata. Skupština Banja Luke odlučila dodijeliti Vučiću ključ grada sa poveljom "Počasni građanin". U 79. godini života preminuo akademik Seferin Hrkać. Krivokapić optužio Dritana Abazovića, DF i Vladimira Leposavića da ruše njegovu vladu. Poručio da posjeduje brojne informacije o tome. Ministri vanjskih poslova članica G7 uputili apel uoči sastanka NATO-a zbog zabrinutosti da bi dugogodišnji sukob u Ukrajini mogao naglo eskalirati. Pozvali Rusiju da povuče trupe i prestane sa provokacijama u Ukrajini. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg izjavio da će Zapadni savez, a ne Moskva, odlučiti da li će se Ukrajina pridružiti alijansi u budućnosti. Rusija upozorila SAD da njihovi brodovi budu podalje od Krima radi vlastitog dobra, nazivajući njihov razmještaj na Crnom moru provokacijom koja ima za cilj testirati rusku strpljivost. S
SIPA je zajedno sa kantonalnim i državnim tužilaštvom prošle sedmice pretresala KCUS, Verlabi i Federalnu upravu civilne zaštite kako bi se objelodanila istina o stanju u KCUS-u, ali i o takozvanim malina respiratorima. Luka Miladinović, glasnogovornik SIPA, ističe da je državna agencija izvještaj s prilazima predala 9. aprila tužilaštvu kantona Sarajevo i općinskom sudu u Sarajevu po čijim su naredbama i postupali. Prema informacijama Avaza, jedan dio dokumentacije predat je i jučer. SIPA je također prema informacijama Avaza iz Verlaba iznijela 3 registratora u kojima su svi nalozi, izvještaji o mjerenjima, ugovor između Verlaba i Federalne uprave civilne zaštite te certifikati za sve do sada verifikovane respiratore. I u Federalnoj upravi civilne zaštite izuzeti su ugovori sa Verlabom kao i originalna dokumentacija o procesima raspodjele, instalaciji i verifikaciji respiratora ACM 812A. Dok se na jednoj univerzitetskoj bolnici u državi vrši krivična istraga, druga univerzitetska bolnica radi punom parom. Ljekari sa UKC-a Tuzla su izdali smjernice za liječenje COVID pacijenata, a istakli su da je preko potrebni lijek trocilizumab, ukoliko struka utvrdi da je neophodan u liječenju, u ovom kantonu besplatan i dostupan pacijentima. U augustu smo opet napravili i korigovali smjernice. Tad smo ostvarili kontakt sa kolegama iz Turske i započeli sa tretmanom tocilizumabom. To je lijek koji je već bio na našoj listi bolničkoj na operativnom programu liječenja za liječenje takozvane citokinske oluje. Strogo kontrolisane indikacije, pacijent se prati od samog početka ulaska, dakle od samog početka boravka u našim klinikama i na taj način se određuju kandidati za primjenu te terapije. Do sad smo imali 18, dakle upotreba, odnosno upotrebili smo kod 18 pacijenata, imamo izuzetno dobre rezultate. Smjernice su rezultat rada, znači kako već rečeno, multidisciplinarnog tima ljekara UKC-a Tuzla s ciljem da se standardizuje tretman i olakša rad svim medicinskim profesionalcima koji su uključeni u liječenje oboljelih od COVID-19 infekcije. U novembru smo započeli sa analizom dostupnih publikacija, kao što rekao smjernica Svjetske zdravstvene organizacije, već smo imali i naša dobra, solidna iskustva. Dio našeg tima je boravio na edukaciji u Turskoj, u COVID bolnicama i onda smo odlučili da izradimo svoje vlastite smjernice koje svakako su dijelom korištene, koje su preporučene i od Svjetske zdravstvene organizacije. Smjernice su napravljene na osnovu i našeg iskustva, našeg alfabeta liječenja koji se mijenjao u tokovih više od proteklih godinu dana. Nakon zahtjeva Zeničko-Dobojskog i Sarajevskog kantona da se početak policijskog sata pomjeri sa 21 na 23 sata zbog obavljanja vjerskih obaveza u mjesecu Ramazanu, krizni štab federacije, vladi federacije je dao preporuku da početak policijskog sata ipak ostane od 21 sat. Nadamo se da će entitetska vlada postupiti u najboljem interesu po zdravlje i život svih građana. Korona vijesti. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini potvrđeno 966 slučajeva zaraze, a zabilježeno i 80 smrtnih ishoda. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva donio preporuke za vladu Federacije Bosne i Hercegovine da ne skraćuje period zabrane kretanja u vrijeme Ramazana. Vakcine AstraZeneca koje je vlada Srbije donirala kantonu Sarajevo bit će upotrebljene za imunizaciju prioritetnih skupina stanovništva, rekao član kriznog štaba kantona Sarajevo Arman Šarkić. Od posljedice zaraze koronavirusom u Fojnici preminula 38-godišnja Enida Goro. Zeničko-Dobojski kanton vakcinisao oko 5240 osoba, a tokom ove i naredne sedmice bit će vakcinisano dodatnih 1340 osoba, potvrdio epidemiolog dr. Alis Kozica. Zdravstvenim ustanovama u RS-u do sada je isporučeno više od 31.000 prve doze vakcina protiv koronavirusa i oko 10.000 druge doze, izjavio Branislav Zeljković. Određene količine Sputnik V vakcina kojima je trebalo da budu vakcinisane osobe starije od 65 godina u Domu zdravlja u Prijedoru zbog nestanka struje propale i ne smiju biti upotrebljene. U Srbiji preminulo još 35 osoba, testirano 16.116 uzoraka, registrovano 3.572 slučaja zaraze.
U Hrvatskoj je registrovano 1936 novih slučajeva zaraze, preminulo 25 osoba. Cjepivo Pfizer i BioNTech, iako pruža visoku zaštitu, ipak ne osigurava toliku razinu zaštite protiv južnoafričke varijante koronavirusa, objavili izraelski naučnici. Nove studije pokazale da takozvani britanski soj ne uzrokuje teže bolesti kod hospitaliziranih pacijenata. Najveća stopa smrtnosti od posljedica koronavirusa u svijetu bilježi se u Češkoj. Smatraju da je jedan od razloga široko rasprostranjena gojaznost. Kineska vakcina protiv koronavirusa spori i stvara imunitet, ali je prema tvrdnjama naučnika sa Cambridgea i Oxforda najotpornija na mutacije virusa. Broj umrlih od posljedica infekcije virusom u Europi premašio milion. Toliko u Vjesniku večeras. Ostanite uz naš program jer zajedno čekamo iftar. A do idućeg Vjesnika pravovremene i tačne informacije pronađite na portalu face.ba. Tu je i naš YouTube kanal Face HD TV, a prisutni smo i na društvenim mrežama Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala na pažnji i do sutra. Doviđenja.